إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلق خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Hvala Allahu, slavljenom i uzvišenom, kome se zahvaljujemo, od koga pomoć, oprost, uputu i utočište tražimo. Njemu se utječemo za naše duše, za naše loše djela. Koga Allah uputi na pravi put, nema toga koga može u zabludu odvesti, a koga Allah u zabludi ostavi, nećeš naći onoga ko će ga na pravi put uputiti. Svjedočimo da nema drugog božanstva vrednog obožavanja, ibadeta, pokoravanja osim Allaha uzvišenog i slavljenog, i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob, njegov posljednji poslanik, koji je dostavio poslanicu, ispunio emanet, savjetovao ummet i borio se na Allahovom putu istinskom borbom sve dok mu nije došla smrt. Neka na njega, njegovu porodicu, njegove ashabe i na sve one koji ih u dobročinstvu slijede do sudnjega dana salavat i selam. Rekao naš uzvišeni gospodar u svojoj plemenitoj knjizi u prevodu značenja ajeta: ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačije osim kao muslimani. O ljudi, bojite se gospodara svoga koji vas od jednog čovjeka stvara, a od njega i ženu njegovu stvorio, a potom od njih dvoje mnoge muškarci i žene razasuo, i bojite se Allaha čijim imenom jedni druge molite i rodbinske veze ne kidajte, jer Allah zaista stalno nad vama bdi. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha i govorite istinit govor, pa će vam vaša djela poboljšati i grijehe vam oprostiti. Ako se bude Allahu, njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pokoravao, taj će pobijediti velikom pobjedom. I rekao Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: zaista je najiskreniji govor Allahova knjiga, najbolja uputa je uputa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Najgore stvari su uvedene stvari u vjeri, svaka uvedena stvar u vjeri je novotarija, svaka novotarija zabluda, a svaka zabluda je u vatri. Molim Allaha tebareke ve taala da mene, vas i sve muslimane zaštiti, udali i sačuva od vatre i od svega što vatri vodi, bilo to od uvjerenja, riječi ili djela. Amin. Imam al-Bukhari u svome sahihu bilježi od al-Mughire radijallahu anhu, jakul, da je rekao: qama an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam hatta tawarramat qadamahu. Al-Mughire radijallahu anhu prenosi da Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam qama, stojao, to jest cilja se na, stojao u namazu, klanjao, i to najprije se cilja i tako se shvata i tako se razumije i prevodi i komentariše da je u pitanju noćni namaz, iako ne stoji da je qiyamul lejl, ipak je to stajanje noćno, da je u noćnom namazu stajao toliko hata te warramet kadema, dok mu noge ne bi, odnosno stopala preciznije, dok mu stopala ne bi oticala. Fekile lehu gafara Allahu leke ma te kaddeme min zembike wa ma te ahar. Pa mu je bilo rečeno, odnosno nekom mu rekao: Allah ti je oprostio, Allah ti je oprostio ono što je bilo od grijeha, ono što će doći. Odnosno, Allah ti je oprostio i prijašnje i buduće grijehe. U smislu i sa značenjem zašto se toliko mučiš u namazu kad je sve oprošteno. Allahu poslanik sa sveme rekao: kale, efela ekunu abden šekura. Zar da ne budem zahvalan rob? Znači, na pitanje zašto se toliko mučiš u namazu kad je oprošteno sve što je bilo i što će doći, Allahu poslanik sa sallam kaže: zar da ne budem zahvalan rob? U ovim riječima vidimo jedan aspekt duhovnog uzdizanja koje mi, obični ljudi, i on je bio običan čovjek, sa aspekta da nije bio ni ne do Allah kao što kod kršćana ima nekih stepena svetaca ili ti Božih sinova i nečeg sličnog, ali ipak je bio na jednom duhovnom stepenu iznad svih ostalih ljudi, pa ga Allah zbog toga odabrao za svog posljednjeg poslanika. Ali kaže, mi ostali ljudi koji smo daleko od tog stepena i oni mnogo bolji od nas čak, ne mogu Allaha obožavati, a to Allah zna, zbog prirode svoje nemaju taj duhovni stepen da Allaha obožavaju iz ljubavi i zahvalnosti, već je potrebno da ih Allah plaši i obećava im. I zbog toga su poslanici slati kao bešine u nedira, to jest kao donosioci radosnih vijesti, da ih obraduju, da ih potaknu, da ih motivišu, dobit ćete to i to ako budete dobri u nedira, i da ih upozore, čeka vas to i to loše ako budete loši. Pa Allah te barek ve ta'ala
znajući za ovu našu slabost svih ljudi, ponudio nam je ugovor koji smo prihvatili. A Allah te barek ve taala zna za ovu našu slabost i za mnoge druge naše slabosti, svih ljudi, i dobrih i loših među nama. Allah zna da je čovjek zaboravan, pa se u arapskom jeziku, na kome upravo došla posljednja objava čovječanstvu koja će važiti i biti aktuelna i važeća do sudnjega dana, na najljepšem jeziku, najriječitijem, Allah subhanahu wa ta'ala je objavio svoju knjigu, a na njemu se čovjek zove, na tom jeziku se čovjek kaže el insan, doslovce onaj koji zaboravlja. Pa Allah znao da je naša priroda da zaboravljamo. Pa Allah znao da je naša priroda da smo slabi. Rekao u svojoj knjizi, u suri Nisa, wa khuliqal insanu da'ifa, a čovjek je stvoren nejak ili slab. Allah je znao da smo skloni raspravljanju, pa u suri Al-Kahf rekao وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا, ali čovjek više nego išta želi da, i voli da se raspravlja. Ili čovjek je više nego išta raspravljač, voli da se prepire. Allah zna ove naše slabosti, ali Allah nas neće pitati za slabosti s kojima smo stvoreni, već će nas pitati za ono što možemo uraditi. Pa je tako došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što vam je vjerojatno poznato, da je rekao كُلُّ ابْنِ آدَمَ خَطَأٌ, svaki Ademov sin, odnosno potomak, to je svaki čovjek, je od hataun, hatain, je od griješnika, odnosno od sklon pogrešci i griješi, wa khairul hataine tawabun, a najbolji od griješnika su oni koji se kaju. U ovom kontekstu razumijemo i znamo i vjerujemo da Allah te barek ve taala nas neće kazniti ako smo zaboravni u onoj mjeri u kojoj smo stvoreni zaboravni. Allah nas neće kazniti ako smo slabi u onoj mjeri koliko zna da ne možemo nešto uraditi. Međutim, kaže fattakullaha mastata'tum, sura Taghabun, bojte se Allaha koliko možete, Allah zna koliko možemo. Pa nas neće čak ni kazniti, niti na nas se srditi ako nešto pogriješimo, pa čak i ako grijeh učinimo, ako se za njega pokajemo. Došlo u hadisu koji vam je poznat, da je poslanik sam rekao, kad vi ne biste griješili, Allah bi vas uklonio od ovog drugi narod koji bi griješio i tražio, molio Allaha, oprost. Pa su oni koji se iskreno, ali uslov je iskreno, pokaju, bolji kod Allaha nego oni koji ne griješe. U stvari takvi i nema. Pa je, Allah nas neće kazniti ako činimo pogreške, ali će nas kazniti i srdi se na nas ako se ne kajemo. Svi smo mi grešnici, ali su najbolji grešnici među nama oni koji se za grijehe svoje kaju. Na taj način Allah subhanahu wa ta'ala, znajući za našu prirodu i našu, kao što prije rekoh, nesposobnost, tako smo stvoreni, nesposobnost da njemu ibade činimo samo iz zahvalnosti i ljubavi, i znajući za naš, da kažem, aspekt toga da smo mi proračunati. Čovjek je proračunat, čovjek je interesdžija, čovjek je koristoljubac, ako se tako mogu izraziti. Čovjek radi, obožava Allaha, čini ibadet, posti, da ne kažem gladuje, stoji u namazu, da ga Allah ne bi kaznio i da bi dobio nagradu. Što je opet korist tvoja, u strahu od Allaha i želeći nagradu. Sve to radimo da nama bude dobro, a ne samo da Allaha zadovoljimo. Znajući za tu našu prirodu, Allah te bareke ve taala nam je ponudio ugovor koji smo prihvatili i nudi nam, redovno nam nudi za mnoge aspekte naših života i u ibadetima nam nudi ponude i trgovinu. Nudi nam trgovinu i divne poslovne prilike, biznis prilike i mogućnosti. Pa kao što nas je stvorio sklonim greškama, neće nas kazniti ako pogriješimo, a kajemo se nakon toga. Tako nas je stvorio sklonim tome da ga samo iskoristi svoje obožavamo i neće nas kazniti zbog te naše prirode. Zna da smo takvi stvoreni, ali će nas kazniti ako taj ugovor prekršimo i ako tu trgovinu ne sklopimo i ne ispoštujemo. O čemu govorim? Allah subhanahu wa ta'ala je poslao poslanike, objavljivao knjige. U svim tim objavama, u svim tim knjigama, u risali svih tih poslanika je bilo podsjećanje robova Allahovih na mithak, na ugovor, na sporazum, na obavezu koju su ljudi preuzeli još kad ih je on prije njihovog stvaranja uzeo ih iz kičmi Ademovih sinova i pitao ih da posvjedoče elestu bi rabbikum, zar ja nisam gospodar vaš? Pa su svi u glas rekli, duše svih nas su rekle, bela šehidna, svakako svjedočimo. Svjedočimo da si ti naš gospodar, naš Bog, onaj koji je jedini vrijedni obožavanja. Pa Allah subhanahu wa ta'ala, šaljući poslanike, objavljivajući knjige, svakom je narodu slao poslanika, en i'budu Allahe vajtedni bud tagut, Allahu činite ibadet, klonite se taguta, ujedno uz to podsjećajući ljude na zavjet dat Allahu. I nakon što je objavljivao knjige i slao poslanike u svim tim objavama, u risalama svim tim poslanicima, te umete, te narode kojima je objavljivao knjige, podsjećao na ovaj ugovor, on je i u posljednjoj objavi to naglasio na mnogo mjesta, i u Kur'anu i u Sunnetu. Pa se čak u Kur'anu obraća ne samo nama, nego i Židovima, podsjećajući njih na zavjet dat Allahu. Pa u suri Bekare kaže, ja beni Israil, uzkuru ni'meti alleti an'amtu alejkum. O beno Israil, o potomci Israilovi, odnosno Jakubovi, to jest o Židovi, narodom Židovi, sjetite se milosti moje koju sam vam dao, koju sam vam pružio, koju sam vas obasuo, wa aufu bi ahdi, ispunite zavjet dat meni,
Ufi bi ahdikum, ja ću ispuniti zavjet dat vama, wa i ja je ferhebun, i samo se mene bojite, samo od mene strahujte. Znači, savjetuje i podsjeća Beno Israil da se sjete i da nikako ne dozvole sebi da odstupe od zavjeta datoga Allahu. Allahu poslanik sa selem, svome vjernom prijatelju i najboljem poznavaocu, nakon njega najboljem poznavaocu halala i haramu u njegovom ummetu, Mu'azu ibn Džebelu radijallahu anhu, kaže, odnosno pita ga, ja Mu'az, etedri ma haqullahi ala l'ibad, wa ma haqul ibadi ala Allah. O Mu'aze, znaš li šta je Allahov hak, Allahovo pravo kod njegovih robova, a šta je pravo robova kod Allaha? Našto skromni Allahov rob i ashab poslanika sa selem, iako zna šta je svrha stvaranja, šta je hak Allaha kod nas, kaže, što je od edeba inače pred poslanikom sa selem, rekao je, Wallahu wa rasuluhu alemu, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Pa je poslanik sa selem odgovorio na pitanje, rekavši, na pitanje koje on postavio, rekavši, hakullahi alel ibadi, e ja'buduhu wala yushriku bihi shay'a. Hak Allaha, pravo Allaha kod njegovih robova jeste da mu čine ibadet i da mu ništa nikoga ne čine ravnim, da mu ni u čemu širka ne čine, da mu ništa ne pridružuju. وحق العباد على الله الا يعذب من لا يشرك به شيئا. A pravo ljudi kod Allaha, pravo Allahu i robova kod njega, kod Allaha jeste da on ne kazni onoga koji mu nikoga nije činio ravnim, komu nije činio širk. Pogledajte, ovo je ugovor, ovo je sporazum, ovo je dogovor. Hak Allahov kod nas jeste da mu činimo ibadet, da mu nikoga ne činimo ravnim. Hak naš, mi imamo hak subhanallah kod Allaha. Ako to ispunimo, mi imamo pravo kod Allaha da ne kazni onoga ko Allahu ništa nije činio ravnim. Naravno, dodaćemo, iako to u hadisu ne stoji, a ko je Allahu činio ibadet. Jer naređujem se ibadet Allahu i zabranio širk, a onda od Allaha dolazi obećanje da neće kazniti onoga ko nije činio širk. I naravno činio ibadet. Nije bio ohol prema Allahu, nego je činio ibadet, a nije činio širk. Reći ćemo. Znači, vidimo ovdje taj aspekt ugovora, dogovora, nuđenja i davanja. Allah nam obećava da nas neće kazniti ako samo njemu budemo činili ibadet i ne budemo učinili širka. Ovo vidimo i u događaju druge bej'atul akabe, u drugoj prisezi na akabi, zakleti na vjernost, kada su Medinlije, kada su predstavnici plemena Elsa i Hazređa došli pred poslanika sa selem u jednoj prilici 12 njih, svi muškaraca u prvoj prisezi, u drugoj 70 njih, među kojim bilo valjda 12 ili koliko žena, a ostatak naravno većina muškaraca, među kojima je bio Esad ibn Zurara i održao jedan emotivan govor, a nakon njega se obratio Abdullah ibn Rawaha radijallahu anhu, veliki Abdullah ibn Rawaha, koji je rekao Allahom poslaniku, Allahu poslaniče, uvjetuj od nas šta god poželiš, uslovi od nas sve što treba prema Allahu i prema sebi. Pa je rekao Allahu poslanik sa selem, uvjetujem vas, uslov vam postavljam prema gospodaru, šta? Ono što govorimo sve vrijeme, rekavši, uvjetujem prema gospodaru da mu činite ibadet i da mu ništa ne činite ravnim, a prema sebi uvjetujem da me branite i štitite od onoga od čega štitite i branite svoje živote i svoje imetke. Pa Abdullah ibn Rawaha rekao, evo taj, niko ovo me ne zamjera, veliki ashab, dao je svoj život Allahovom putu kasnije, u bitci na Muti, kao jedan od trojice koji su preselili uz Zayd ibn Harithe i uz Džafer ibn Abi Taliba. Pa kaže Abdullah ibn Rawaha, čuvši ovo, šta uslovljavaš? Ibadet Allahu, nečinjenje širka, a tebe da čuvamo i branimo kao i svoje familije i sebe, a šta dobijamo za to ako to ispoštujemo? Poslanik sam kaže, džennet, jednom riječu, samo kaže, dobijate džennet. Abdullah ibn Rawaha sa ostalim Medinlijama i Jathriblijama tada kaže, uspjela je trgovina. Niti ćemo je prekinuti, niti ćemo tražiti da se ona obustavi. Dakle, vidimo taj aspekt. Šta se nama nudi? Šta ako to uradimo? Mašala, trgovina. Trgovina, kažem ponovo, nismo mi ti. Kao što znamo iz predaja, podsjetit ćete se da je Allahu poslanik se na Mi'rađu vidio Musa a.s. u svome kaburu kako klanja. Mi smo podučeni da nakon smrti nema ibadeta. Mi smo podučeni da završavamo sa ibadetom i sa zikrom i sa šukrom. Naravno, to ćemo samo od svoje volje i zahvalnosti Allahu inšala činiti u džennetu. Ali nismo obavezani, nećemo biti kažnjeni ako ne radimo to i to. Nema uadžiba za koji ćeš biti kažnjeni. Nema posta, nema namaza, nema zekata, nema hadža u džennetu. A Musa alejhi selam u svome kaburu klanja. To su poslanici. Mi to ne možemo, od nas se to ne traži. Allah zna naše slabosti, ali od nas traži da taj ugovor, kad već nismo dovoljno dobri, a on zna, nismo krivi, što nismo takvi, kad nismo dovoljno dobri da Allaha samo na osnovu zahvalnosti i ljubavi obožavamo njemu i bada tako činimo, Allah traži od nas da budemo profitabilni, da budemo biznismeni dobri. Teško nam ako bar to ne umemo biti. Da iskoristimo priliku kad nam on nudi nešto mnogo vrednije od onoga što od nas traži, ako tada kiksnemo i tu transakciju ne izvršimo.
Pa Allah tebareke ve ta'ala, kako neki od učenjaka kažu, upravo zbog ovih riječi Abdullaha ibn Revahe, a ovaj predaj nisam rekao, ovaj predaj stoji u tefsiru ibn Kathira, ove riječi Abdullaha ibn Revahe, šta dobijamo ako uradimo to i to, stoje u komentaru baš ovog ajeta koji ću spomenuti, kaže se da je zbog ovih riječi Abdullaha ibn Revahe, Allah subhanahu wa ta'ala objavio 111, lako se pamti, 111. ajet suretu Teube, gdje je rekao, inna Allahe štera minal mu'minine enfusehum vajem valehum bi enelehum ulđene. Allah je kupio od vjernika živote njihove i imetke njihove, bi ene lehum ul dženne, a da im je zato dženet, odnosno, a za dženet koji će im dati. Yuqatilune fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. Oni se, ili oni će se na Allahovom putu boriti, pa će ubijati i ubijani. Ubijaće i bivaće ubijani, wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal qur'an. To je njegovo obećanje istinito koje im je dao i u Tevratu, i u Injilu, i u Kur'anu, wa man awfa bi ahdihi min Allah. A ko bude od Allaha ispunjava svoj ugovor ili svoje obećanje, فَاسْتَبْشِرُوا بِبَيْعِكُمُ الَّذِي بَايَعْتُمْ بِهِ, pa se radujte ugovoru ili trgovini koju imate sa Allahom, koji ste s njim sklopili, وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ, a to je velika pobjeda, veliki uspjeh. Komentarišući ove riječi, riječi Allaha te barek tala koje sam sada spomenuo, da je Allah zaista kupio od vjernika njihove metke, njihove živote u zamjenu za džennet koju će im dati. Kupio je njihove živote, u zamjenu im daje džennet. Prenosi se od dvojice vrsnih i velikih tabiina, Hasan al-Basrija i Qatade Sedusija, da su rekli, obojice, od obojice se prenosi na ista izjava, da su rekli, wallahi, sa njima je sklopio, odnosno Allah sa muslimanima, sa vjernicima, sa njima je sklopio kupoprodajni ugovor i platio im je skuplje nego što treba, nego što zaslužuju. Zašto? Zato što moje su riječi i naše shvatanje, naravno, obećao je da će onome ko pogine na Allahovom putu, ko da svoj život na Allahovom putu, dati džennet. Džennet, a to je pravi uspjeh. Ko Allahu da svoj bezvrijedni, privremeni, kratkotrajni, mučni dunjalučki život, a zauzra dobije džennet. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže u ajetu koji često spominjemo, فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. Onaj ko bude udaljen od vatre, a u džennet uveden, taj je uspio. Pomel hayatu dunya ila mata'ul ghurur, a dunjalučki život nije ništa nego varljivo naslađivanje. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uputi na trgovinu koja neće prestati. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala Allahu neka, salavat i salam na Allahu poslanika, vjerovjesnika Muhammeda, njegovu porodicu, njegove plemenite ashabe. Spomenući još dva važna događaja iz sira Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem koja nam govore o spremnosti ashaba da se žrtvuju, spremnosti da obave ovu trgovinu sa Allahom i njihovom zadovoljstvu u tome. A nije uvijek davanje života. Nekad je davanje života, nekad je davanje imetka, nekad je davanje zdravlja ili svoga vremena i sličnoga. Allah tebarek ve taala nudi ugovore i ugovore, sporazume i sporazume, ugovore trgovinske na svakom koraku. Pa se prenosi, imam al-Bukhari bileži, a bileži ovu priču, osim imam al-Bukharija, u Sahihu bileži i imam Ibn Ishaq u svojoj siri, o poznatom događaju kod Bi'rul Me'une, odnosno Bunara Me'une, gdje je 70 hafiza Kur'ana mučki ubijeno. 70 učača Kur'ana tadašnjih hafiza, ali kažem hafiza onoga što je do tada objavljeno, a to je mnogo manje nego čak i polovina Kur'ana, jer je u pitanju 4. godina hidžretska. Do tada nije objavljeno ni polovina Kur'ana, ni blizu toga, ali Harija, odnosno oni učači koji su do tada poznavali Kur'an, sve ono što je do tada objavljeno. Rivajeti se ne slažu u potpunosti, ponavljam Sahihul Buhari i Ibn Ishaq, pominje se Amir ibn Tufail, vođa jednog od 4 plemena protiv kojih je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon ovog događaja 40 ili koliko već jutara na kunu dovi na sabah namazu dovio i proklinjao ih zbog toga što su muslimani mu radili, Amir ibn Tufail, a pominju se neka druga imena. Uglavnom poenta je ta da je Haram ibn Milhan. Haram ibn Milhan, a on je u stvari brat Umu Sulejm, velika sahabike Umu Sulejm bintu Milhan, koja je u stvari majka Enes ibn Malika radijallahu anhu. Dakle, Dajđa Enes ibn Malika ili Bera ibn Malika. Dajđa Enes ibn Malika, koji je bio El Hazređi, El Ansari, dakle Haram ibn Milhan, je poslao od strane Allahu poslanika sa selem da u jedno od tih plemena, u Neđd, da pozove ljude u islam. I otišao je sa nekolicinom ljudi, znači nije bilo 70 baš u toj prilici, možda su bili u pozadini uglavnom, izašao je pred nekoliko ljudi od tih mušrika i tražio je garanciju da će im pružiti bezbjednost da priđu i da ih pozovu u islam, da im prenesu poruku poslanika sa selem. Pa su ovi mušrici pristali, obećali da ih neće napasti. I onda je Haram ibn Milhan sa još nekolicinom muslimana prišao i počeo da govori o Allahove vjeri, a prokletnik mušrik koji je bio preko puta njega je dao neki išaret, neki znak nekome od svojih jarana da sleđa ovoga ashaba napadne i ubode ga. On je to učinio, nije ga ubo, on ga je nabo, on ga je probo kopljem među plečke u leđa da mu je koplje izašlo na prsa ovom plemenitom ashabu. Izašlo mu je na prsa, kod Buharije stoji čak da je kad je vidio to
subhanallah, da je uzeo krv, da je natopio svoje dlanove, da je udario po svojim prsima krvavim i da se pomazao po licu i po kosi i da je uzviknuo Allahu ekber, fuztu wa rabbil Kabe. Allahu ekber, uspio sam gospodara mi Kabe. Ovo je čovjek trgovac, biznismen. Zvuči malo ironično, ali zaista ovako. Ovo je čovjek koji je vjerovao u trgovinu sa Allahom. Ovo je čovjek koji je vjerovao u ajet Allaha te bareke ve ta'ala da je Allah zaista kupio od vjernika njihove živote i njihove imetke u zamjenu za džennet koji će im dati. Oni će se na Allahom putu boriti pa će ubijati i ubijani biti. Evo on, jedan je od fejuqtelun, jedan od onih koji su ubijeni. Znači obradovao se subhanallah svoje pogibi. Znači prije što je pao na zemlju, izgubio svoj život, on se obradovao i povikao: uspio sam gospodara mi Kabe. Uspio u čemu? Uspio, dao je svoj, kao što rekao, smrdljivi, ne dao Allah smrdljivi u smislu smrdljivi zato što je beznačajan, njegov život bio plemenit, ali kažem nevrijedan, bezvrijedni život, kratkotrajni, prolazni život, najbolje ga unovčio, najbolje ga je proveo i najbolje ga je prodao, Allahu ga je prodao, Allah je od njega kupio njegov život garantujući mu džennet za to. Allah subhanahu wa ta'ala povodom ovog događaja i sličnih događaja, ne kažem kategorično da je ovo bio sebebu nuzul, ali zbog sličnih događaja kažu, objavio ajet u suri Ahzab kada rekao: minal mu'minina rijalun sadaku ma ahedu Allahe alaih. Među mu'minima, među vjernicima ima rijal, muškaraca, da ne kažem muškarčina, pravih muškaraca, koji su iskreni, istino ljubivi na zavjetu koji su Allahu dali. Fe minhum men qada nahbah, među njima su oni koji su preselili, koji su ubijeni, wa minhum men yantadir, a među njima su oni koji to iščekuju, wa ma beddelu tebdila, i ništa nisu promijenili. Nisu promijenili ništa, odnosno nisu se povukli, kao što reče Abdullah ibn Rawaha, da se vratimo što je rekao, uspjela je trgovina, nećemo je raskinuti, niti tražimo njen opoziv. Znači, nema rikvrca, ne idemo nazad. Pa kaže, među vjernicima ima ljudi, ima muškaraca koji su ispunili svoj zavjet Allahu, među ima oni koji su preselili, ubijeni, poginuli, ima oni koji to iščekuju da budu ubijeni, zadovoljni time, i nisu ništa promijenili. Ide dalje ajet, li jeđi Allahu sadiqine bi sidiqihim, da bi Allah nagradio iskrene, istinoljubive za njihovu istinoljubivost. I drugi primjer koji ću spomenuti jeste primjer Suhejba ibn Sinana Rumija, poznatog ashaba, Arapina koji je sticajem okolnosti, kidnapovanjem, odlaskom u ropstvo, poveden u bizantijsku zemlju, a inače je bio mnogo bleđi nego što Arapi jesu. Arapi nisu crni, ali jesu bar malo tamnoputi od Bizantinaca ili Evropljana, zar ne? On je bio znatno svjetlije puti od svoga roda, inače Mekele Arapa, pa još kad je odveden u bizantijsku zemlju i tamo odrastao, kad se konačno otkupio i vratio u Meku kao slobodan čovjek, oni su ga prozvali Rumi Bizantinac, iako to nije bio. Nakon što se oslobodio ropstva i došao bez dinara u džepu u Meku, vratio se u svoj rodni kraj, on je krenuo u trgovinu i vrlo brzo se obogatio. Doslovce se obogatio, došla je objava, među prvih 20 ashaba, recimo, možda među prvih 20 ljudi je prihvatio islam, a kada je došao moment hidžre, on je sklonio negdje svoj imetak i krenuo, pokušao se izvući. A znamo da su ashabi krišom ili u grupama, ali uglavnom nisu se mnogo silili, osim pojedinih od njih i rijetkih, kao što je Omer ibn Hatab, rekavši, ja idem sad, ako voli da ga majka više ne sretne, nek me sačeka u onoj dolini. Znači, on je pokušao da se izvuče odatle, ali kad je krenuo, oni su ga opkolili. On je izvukao strelu iz svoga tobolca i uperio prema njima, rekao, otprilike, rekao, znate da mi nema premca u streljaštvu, u preciznosti, ko želi, nek priđe, neka krene ka meni. Ali ipak je bilo mnogo. Oni su rekli, o Suhejb, došao si kao siromah u naš kraj, obogatio si se tu među nama. U smislu, s nama si trgovao, mi smo te obogatili, s nama si radio, od nas je tvoje bogatstvo. I sad želiš tek tako da odeš sa tim svim novcem. A on je rekao, opet kažem, i on je trgovao, odmah imao trgovinu na umu. Ali pazi, imao je trgovinu dunjalučku do tog momenta i fino se obogatio na halal način, ali njemu je preča ahiretska trgovina, trgovina sa Allahom. Pa im kaže, jel to problem? Ako je to ono što tražite, ja ću vam dati sav svoj imetak ako me pustite da idem. Pa su oni, sumnjujući da li on iskren, da će im reći gdje je zaista tačno njegov imetak, zadržali se opkoljeni oko njega, poslali jednog od njih da ode da vidi da li je stvarno njegov imetak na tom i tom mjestu, kod tog i tog čovjeka ili zakopan tamo, ne spominje se gdje je već bio sklonjen, da li je njegov imetak zaista tamo sklonjen, da ga uzmu. Kad je taj dotrčao i rekao, da, zaista uzeo sam taj novac, oni su ga pustili. I on je mučio se sam po vrućini, mučio se da dođe u hidžru, zaposlanik sa svojim ashabima ostalim koji su već bili u Medini. Poslanik sa selem ga je sačekao izašavši mu susret i rekao mu, ja Eba Jahja, rabiha al-bej. Ja Eba Jahja, rabiha al-bej. O Ebu Jahja, uspjela je trgovina. Odnosno, uspjela ti je trgovina, o Ebu Jahja. Uspjela ti je trgovina. Boš ovim riječima, bej'a, kupo-prodaja. Uspjela ti je trgovina, o Ebu Jahja. U smislu, uspio si, profitirao si, dao si imetak. Jel tako, dao si metak, ali si, on je mogao ostati, moje su riječi, on je mogao ostati, nije spasio život svoj. On ga ne bi ubili nikad. On je mogao da ostane u Meki da krije svoj iman i da se pravda timi, da bude musliman. Ili da ne do Allah otpadne od svoje vjere. Ne do Allah. I da ostane u svome bogatstvu i rahatluku i bezbedan i bogat.
Ali on je sve to ostavio. Nije bila prijetnja za njegov život. Bila je prijetnja za njegovu vjeru. Čezno je da vidi lice Allahov poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala povodom njega, iako manjina mufesira kažu da je ovaj ajet koji ću spomenuti objavljen povodom Ali ibn Abi Taliba koji se želio žrtvovati da ostane u postelji njegovoj na dan hidžre, postelji poslanika, sasvim da je povodom njega objavljen. Ali većina učenjaka kažu da je zbog ovog istog Suhejba ibn Sinana Rumi objavljen ajet u kojem Allah kaže وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ بِتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ. Među ljudima ima i takvih, arapski je takav da stoji, među ljudima ima i onaj koji je, na jedinu se vraća, ali eto da, među ljudima i onih koji su prodali, me ješari nefsehu btiga emrdatillah, među ljudima ima i onih koji su prodali svoju dušu, želeći Allahovo zadovoljstvo. Wallahu raufum bil ibad, Allah je blag i milosti prema svojim robovima. Dakle, Allah tebareke ve taala ne nudi trgovinu samo za život. Ako trenutno ili nisi dovoljno hrabar, ili džihada nema, ili ga ima, ali je samo fard kifaje i nekoga već tamo uspostavlja, pa ti ne moraš da gineš trenutno ili si daleko ili ne možeš da stigneš, ne možeš da prođeš preko granica do tamo, Allah nudi trgovinu i za namaz u džematu. Kada? Kada kaže da ti je namaz 25 puta bolji u mesdžidu, u džamiji sa muslimanima nego kući tvojoj, to je trgovina. Pruži nogu i dobit ćeš 25, odnosno 27 puta više. Allah nudi, znači, na svakom koraku, ovdje ponudio trgovinu, ovdje Ebu Jahja, odnosno Suhejb ibn Sinan Rumi, ubavio sa Allahom trgovinu, nije poginuo, ali je dao svoj metak. Spomenuću samo dva ajeta, Allah te barek ve ta'ala, još dva hadisa, halalite, požurit ću. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له اضعافا كثيرة. A ko je taj koji će Allahu drage volje, dobrovoljno Allahu, dati zajam? Ko je taj koji će Allahu drage volje od sebe, svojevoljno promišljeno, Allahu zajam dati? Ne samo trgovina, Allah ne samo da kupuje tvoj život, tvoje vrijeme, tvoje zdravlje, nego čak pozajmljuje od tebe. فَيُضَعِفَهُ لَهُ عَدْعَفًا كَثِيرًا, pa da mu ga on mnogo struko, mnogo puta više vrati. وَاللَّهُ يَقْبِضُ وَيَبْسُتُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. A Allah uskraćuje i daje, pruža i njemu ćete se vratiti. Ovo je sura Bekare. Također u suri Bekare Allah kaže وَمَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ كَمَثَلِ حَبَّةٍ. A primjer onih koji udjeljuju svoje imetke na Allahovom putu je kao primjer zrna. كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة. Kao primjer zrna, kao primjer zrna, iz svakog zrna nikle po sedam klasova, u svakom klasu po stotinu zrna. Wallahu yudha'if limen yasha. Wallahu wasi'un alim. Allah umnožava i daje više onome kome on hoće. Allah je wasi'un alim, sveobuhvatno dobar i sve zna. Također u hadisima, samo još dva hadisa, u smislu nuđenja Allaha tebi, meni, trgovine. Poslanik sa selem je rekao u poznatom hadisu koji prenosi Džabir ibn Abdullah radijallahu anhu da je čovjek došao, stoji čovjek, da je čovjek došao Allahom poslaniku sa selem, poznati je hadis, i rekao mu šta kažeš, ra'ejte, odnosno šta misliš o tome, šta kažeš da ako klanjam mektubat, ako klanjam propisane namaze, odnosno samo fardove, šta kažeš ako klanjam samo fardove i postim Ramadan i stoji halal, smatram halalom, a haram haramom, ali obično se to tumači da radim naređeno, da ostavljam zabranjeno. U smislu, je li tako da, naravno, priznajemo ono što je naređeno kao naređeno i dozvoljeno kao dozvoljeno i zabranjeno kao zabranjeno. Ili da protumačimo, da klanjam samo što je propisano, da postim samo Ramadan, jer je samo on propisan, naređen, dok ne prekršiš zakletvu ili nešto slično, pa sebi obavežeš na neko napoštavanje. Ali to je jedino što Allah naredio. Znači, šta ako klanjam namaze propisane, obavezne, i ako postim Ramadan, i ako činim naređeno i klonim se zabranjenog i ne dodajem ništa na to ne dodajem, hoću li ući u džennet? Pa je poslanik sam rekao da. Samo mu je rekao, naam, i kraj haditha. Znači, samo je poslanik sam rekao, da. I dovoljna pouka, znači, samo to čini, sigurno ćeš ući u džennet. Velika stvar, ponuda Allaha, te bareke ve ta'ala. Neko će reći, pa što onda ginut kad imaš džennet za samo fardove, što klanjaš sunet? Ne do Allah, koliko činimo mi stvari zabranjenih i sumnjivih i sve to, a onda mnogi se nismo ni pokajali ili ne znamo da smo ih učinili, tako da je. Tako da čovjek mora činiti mnogo pohvaljenih stvari, a ne samo naređenih. Još je hadis koji vam je sigurno svima poznat, koji nisam ni pogledao, nikoga prenosi, nikoga bilježi, na brzinu samo mi je na umu i spomenut ću ga, a poznat je hadis da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, onome ko mi garantuje da će čuvati, ko mi garantuje ono između dvije vilice i dvije noge, garantuje mu džennet. Onome ko mi garantuje ono što je između dvije vilice, ko čuva svoj jezik, i ono što je između dvije noge, to je spolni organ od bluda naravno, garantuje mu džennet. Tako da je prilika da se Allahovo zadovoljstvo stekne i svi ajeti i svi hadisi koji spominju Allahovo zadovoljstvo, Allahovu milost koja se nudi, oni su poziv na trgovinu. Gdje god Allah spominje i obećava svoju milost, to je nama nuđenje. O Allahov robe, ako radiš to, smilovat ću ti se. Pošto si interesdžija, pošto si proračunat, pošto si koristoljuban, uradi to, imaš to. Pa nismo krivi što Allaha u strahu i nadi molimo i dobimo i ibadet mu činimo. Krivi smo ako i to čak ostavimo. I spomenut ću samo, podsjetit ću sebe i vas na pohvaljenost i potrebu posta ovih 6 dana mjeseca u kojim smo,
posle mjeseca Šavala, koje vidim samo kao još jedan primjer u nizu ovih primjera, kao još jedan primjer Allahove ponude, Allahove trgovine. Allah nudi men same Ramadane, thumme etba'ahu sitte min Šavalin kane kesijami dehr. Ko isposti Ramadana, potom to proprati, naravno postom kao što je činio u Ramadanu, ko to potom proprati 6 dana Šavala, kane kesijami dehr, bude kao post svo vrijeme, odnosno cijele godine. I zbog 6 dana, čovjek umjesto da ima 30 nekih hajde se vapa, zbog samo 6 dana koja doda imaće 360, ne samo još 6. Ili 350 ili 55, koliko iznosi hidžretska godina, nije uopšte sad to bitno, to je sitnica, ali znači to je poenta. Molim Allaha da nam oprosti, da nam se smiluje, da nas na puteve pokornosti njemu uputi, da nas uputi na ispravno razumijevanje kitaba i sunneta, da omasovi naš pokret, da izliječi bolesne, da oslobodi zarobljene, da oženi neoženjene, uda neudate, da pomogne prezaduženima da vrate svoj dug, da zaliječi rane ranjenima, da prihvati šahadet oni koji su poginuli Allahovom putu i da nas sve zajedno kupi u džennetu. Amin. Wa kulu qavli hada wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu huval ghafurur rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa ladhikrullahi akbar wa والصلاة.